novi kanal uradio. Gde on klipuje mnogo serijala škola, u ovom slučaju biologija, dakle kožni sistem čoveka. Pa da počnemo. Naše telo predstavlja čudesno složen skup fizičkih, hemijskih i bioloških procesa. Svi oni zajedno mogu da funkcionišu samo precizno usklađenom sistemu koji nazivamo organizam. Međutim, ovaj jedinstveni sloj različitih delova i funkcija živi pod različitim uticajima koji deluju na njega. Te uticaje zajedničkim imenom nazivamo spoljašnja sredina. Prvi sistem organa našeg organizma koji prima i odgovara na uticaj spoljašnje sredine jeste koža. Po površini koju zauzima, ona je naš najveći sistem organa. Nalazi se na površini tela i obavlja veliki broj izuzetno značajnih zadataka. Ona je omotač našeg tela, sastavljena od nekoliko slojeva. Pruža nam zaštitu od štetnih uticaja spoljašnje sredine, čuva unutrašnjost organizma od isušivanja i prodiranja mikroorganizama i izazivača raznih bolesti. Koža je i mesto gde se primaju različiti uticaji, draži spoljašnje sredine. Koža ima ulogu u kontrolisanju, tj. Održavanju stalne unutrašnje telesne temperature. Pomoću žlezda koje se nalaze u koži, naš organizam se oslobađa štetnih i nepotrebnih supstanci. Jedna od značajnijih uloga kože jeste sposobnost stvaranja D vitamina koji je neophodan za razvoj kostiju i zuba. Eto, to je bilo to. Pričanje lekcije, sedimo na obnavljanje. Prvo pitanje, šta naše telo predstavlja? Predstavlja čudesno složen skup fizičkih, hemijskih i bioloških procesa. Gde to može da funkcioniše? Mogu da funkcionišu samo u precizno usklađenom sistemu koji nazivamo organizam. Koji sistem organa odgovara na uticaj spoljašnje sredine? To je koža. Čemu služi koža? Ona je omotač našeg tela, sa više slojeva i pruža nam zaštitu. I čemu još ima ulogu? U kontrolisanju stalne unutrašnje telesne temperature. To bilo to, što se tiče ovog klipa. Nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!